Šesta sednica Skupštine grada Sombora. Završeno uređenje atrijuma Županije. Nova ulaganja u gerontološki centar. Počela podela novogodišnjih paketića. Kulturni centar u 2020. godini. Prethodne nedelje održana je šesta sednica Skupštine grada Sombora. Odbornici su odlučivali o 20 tačaka dnevnog reda. Glavna tema o kojoj su raspravljali bila je predlog odluke o budžetu grada Sombora za 2021. godinu, koji su odbornici velikom većinom glasova usvojili, smatrajući ga dobro isplaniranim i ostvarljivim. Odbornici su u nastavku sednice između ostalog odlučivali i o predlogu kadrovskog plana gradske uprave za 2021. godinu, kao i o davanju saglasnosti na poslovanja javno-komunalnog preduzeća Čistoća, Energana, Parking Servis, Prostor, Vodokanal, Zelenilo i Vodovod Bezdan. Raspravljalo se i o davanju saglasnosti na programe rada javnih ustanova u oblasti društvenih delatnosti u narednoj godini, na programe rada i finansijskog plana Turističke organizacije Sombora, zatim o davanju saglasnosti na plan i program rada Centra za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju, kao i na godišnji plan rada Komunalne policije u 2021. godini. Radovi na parternom uređenju atrijuma u zgradi Županije prethodne nedelje privedeni su kraju. Tokom oktobra i novembra 2020. godine izvršeno je popločavanje partera u atrijumu zgrade Županije, a u sklopu uređenja izvršeni su i sanacije fasade kao i postavljanje dekorativne rasvete fasada objekta. Također, postavljen je i novi urbani mobilijar kao i novi biciklarnici, pa je atrijum dobio potpuno novi izgled koji će, uzevši u obzir da je zgrada Županije najposećenija turistička lokacija Sombora, značajno doprineti i u ovom segmentu. Nama je izuzetno drago što konačno imamo i reprezentativan atrijum, s obzirom da u decembru 2018. godine smo završili kompletnu fasadu. Sada smo radili ovo parterno uređenje zajedno sa rasvetom, klupama i ostalim mobilijarom koji se nalazi ovde. Ovaj prostor će moći da koriste svi turisti koji budu dolazili da pogledaju bitku kod Sente i svakako svi naši sugrađani koji koriste usluge gradske uprave. Gerontološki centar u Somboru sa još 9 ustanova socijalne zaštite u Vojvodini našao se na spisku za raspodelu novčanih sredstava u iznosu od 50 miliona dinara, koja je obezbedila vlada Vojvodine. Po rečima direktora Gerontološkog centra u Somboru, Zorana Drče, iznos od 9 miliona dinara, koliko će dobiti somborska ustanova, bit će upotrebljen za poboljšanje kvaliteta usluga. Biće sredstva upotrebljena za sanaciju mokrih čvorova, u stacionaru, u radnoj jedinici Dom za negu i stara lica na Apatinskom putu, takođe za sanaciju sistema za grejanje, a što se tiče ovog objekta, radna jedinica Dom penzionera na Prvomajskom putu, završit ćemo deo klimatizacije i ventilacije u kuhinji. Procedura oko navedenih radova biće sprovedena u toku naredne godine uz dozvolu Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i uz dozvolu nadležne epidemiološke službe. Tokom protekle nedelje počela je podela novogodišnjih paketića za koje je grad Sombor odlukom gradskog veća obezbedio sredstva nakon što je sredstva namenjena novogodišnjem programu ove godine preusmerio za lečenje dece koja su obolela od teških i retkih bolesti, kao i za kupovinu upravo ovih 500 novogodišnjih paketića za decu iz socijalno ugroženih porodica. Grad Sombor je sredstva koje su bila planirana za proslavu nove godine, jedan deo usmerio na kupovinu 500 novogodišnjih paketića za decu socijalno ugroženih porodica do 6 godina, a drugi deo od 1 milion dinara opredeljen za lečenje teško obolele dece. Ona dodaje da će paketi i pomoć u vrednosti od 1,5 milion dinara biti distribuirani do 31. decembra, te da je realizaciju podele paketića grad poverio Centru za socijalni rad i Crvenom krstu Sombor.
Izložba plakata pod nazivom Kulturni centar u 2020. godini otvorena je u utorak 22. decembra u 12 časova u Maloj galeriji Kulturnog centra Laza Kostić Sombor. Čine je fotografije svih aktivnosti koje je tim Kulturnog centra realizovao tokom proteklih 12 meseci. Da ih kompenzujemo programima koji su se uklopili u postojeće stanje, tako da smo imali dosta novina u ovoj godini, kao što su na primjer izložbe na otvorenom, izložba Sombor večno zeleni grad se posebno istakla, zatim izložba znamenite žene somborske. Putem naših, dok je trajalo vanredno stanje, putem naših online stranica smo nastojali da ponudimo publici kvalitetne sadržaje, različite publikacije, da im predstavimo neke od najreprezentativnijih koncerata. Zbog poštovanja epidemioloških mera, a u cilju sprečavanja širenja zarazne bolesti COVID-19, otvaranje je realizovano elektronskim putem. Posetioci će biti u mogućnosti da posete izložbu u predstojećim danima u prepodnevnim časovima od 8 do 14 radnim danima i subotom od 9 do 13 časova. Postavka izložbe će trajati do 8. januara.